Na osnovu ukazane potrebe, a u cilju promovisanja dobrovoljnog služenja vojnog roka sa oružjem, danas je u Tehničkoj školi Nikola Tesla u Šidu održano predstavljanje Istok. Učenicima škole promociju je održao načelnik Centra Ministarstva odbrane iz Sremske Mitrovice, major Miroslav Blagojević. Pošto je obustavljeno redovno služenje vojnog roka, znači ne ukinuto, nego privremeno obustavljeno, doprinose ozivu mladih ljudi i u stvari država im je omogućila da onaj ko stvarno želi i voli i da se bavi ovim jednim patriotskim zanimanjem, u stvari ne zanimanjem, nego pozivom, častnim i hrabrim, na kraju doprinosi popuni jedinica Vojske Srbije onoliko koliko, to bi sasvim neka druga priča kad bi bilo obavezno, ali ima dosta interesenata za dobrovoljno služenje vojnog roka, čak šta više i ne samo za služenje vojnog roka, već za sticanje znanja, a to je zvanje oficira i podoficira Vojske Srbije. Učenici tehničke škole iskazali su pozitivan stav u pogledu dobrovoljnog služenja vojnog roka i ponovnog uvođenja vojne obaveze, a mi beležimo šta su o tome i rekli. Mislim da je vrlo korisno i da treba svako ko misli i ko se osjeća muško i žensko, naravno, trebalo bi da odsluži vojni rok i da odradi tu obavezu. Danas smo čuli mnogo poučnih stvari za mlade koji žele da se prijave i jednostavno da rade, možda vide sebe u tom smjeru, u vojsci, u svemu tom, u tom životu, za njih svakako je jedna korisna stvar. Treba uvesti obavezno služenje vojnog roka i moj stav je da svaka mlada osoba treba da to da prođe u životu i da stekne neka iskustva. Za odlazak na dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem, svi zainteresovani mogu za narednu decembarsku klasu da se prijave do 30. novembra.